Idemo u ovu zadnju rundu. Želimo ti, Ado, da izdržiš do kraja i da pobjediš, da vratiš titulu svjetskog prvaka. Posljednje 3 minute. Evo 2 dobra udarca. Krenuo je Ado silovito sada. Svi su na nogama u dvorani. Felix, sudar za pamćenje. Bodri ga tamo, evo sada 2 puta. Svi su tamo na nogama, na Adinoj klupi. Dajemo dodatnu snagu, drži nepune 2 minute. Čudinov, imam osjećaj kada on mogao još 6, 10 rundi da boksa. Sad me je pogodio Ado. Ali to je tačno, to je tačno. Pogledaj, tu su živi na licu. Nevjerovatno. I sve ključujem već bio. Evo opet jedan. Serija udaraca sada Adnana. Posljednji minut. Može li Adnan Čatić do 5. titule svjetskog prvaka? Staje na nogama. Evo sad 2 udarca. Tu još jednom. Kakva završnica sada. 20 sekundi do kraja ovog iscrpljujućeg meča. Pogodio ga je sad još jednom, pa ne može da padne ovaj Rus nikako. Sad ga je pogodio u kraj fantastičnog meča. Zagrali su se, ali poštovani gledalci, siguran sam da ste uživali u spektakularnoj borbi. Zaista dugo nisam gledao ovo, me vratilo nekako. Bolje ne može. Evo, ako to kaže, pogledajte u kakvom stanju završava meč 37-godišnji Adnan Čatić, koji je boksao protiv jedne ruske mašine, slobodno mogu tako da kažem. 100%. Ali nadajmo se pobjedi, ali šta god da bude, on je za nas svjetski prvak. On je prvak, bio i ostaće svjetski prvak. Fantastičan meč, takva serija udaraca. Sad je na sudijama, kako su oni vidjeli. Da je to nevjerovatno. Poklonio se publici, čovjek koji nikada nije zaboravio odakle je i šta je. Ima nekome dole nešto i da kaže, ali zaista je imao posao nevjerovatno težak. Eto, u toj njegovoj karijeri ovaj Rus spada u red zaista nevjerovatnih boksera, 14 puta, nijedan poraz. Mislim da je pred njim sigurno 10 godina fantastične karijere. Sasvim sigurno. Slavi Adnan. Šta ćemo? Možemo li ovdje? Smijemo li reći, Saide, da će Adnan osvojiti titulu?
nadat se, vrlo lako može. Da. Tu je negdje bilo. Ajde, ko će sad biti sudija? Prognozira, trčat na rudu ispred njih. Opet će biti kako oni kažu. Za nas je pobjedio, jel? Da. Dao je sve od sebe, ostavio je srce na ringu. Pogledajte ovoga Rusa. Kao što I navijači se nadaju. Ali to je ono što sam govorio, da je nekad i sudijama teško, vrlo teško. Treba to sve izbrojati. Jedno su emocije, jedno želje, ali objektivno. I Rus je fantastičan bokser. Fantastičan, zaista fantastičan. Ne znam na koji način ga je mogao Ado poslati na... Vidite, non stop razgovaraju, pozdravljaju se. Mislim da i Čudinov nije ovo očekivao, bar prema izjavama prije meča. Očekivao je on, zna on s kim se sastaje. Uvijek je to tako da bokseri daju sebi samopouzdanje, da je to i to je uobičajeno. Nema boksera na svijetu da može da podsjedni Čačića. Ipak je to svjetski prvak bio. Evo. Da čujemo. Trenutak odluke, ide jedan po jedan sudija. Ladies and gentlemen, after 12 rounds of action, we go to the scorecards. Judge at ringside, Ignacio Robles, scores about 114 to 114, even a draw. Overruled by judges Jean-Louis Lelon and Giuseppe Quartarone. They both scored about 115 to 113 in favor of the majority decision winner and new WBA Superman Champion World, now Germany's first and only 5-time world champion. Poštovani gledalci, nevjerovatno. Peti put svjetski prvak, pobjeda. Nadali smo se, priželjkivali smo se, pa je li ovo 115-113. 114, druga 2, 115, 113. Kakvo slavlje, evo tu je sa sinom. Pa to je nevjerovatno. Kakva borba. Vratio je titulu prvi put u istoriji da neko osvojio 5. put titulu prvaka svijeta. Bravo, momče iz Bosne i Hercegovine, ponosni smo na tebe zaista. Šta si uradio?